19 trupa će ove godine izvesti 20 predstava u Beogradu i 4 u Novom Sadu. A najznačajniji nastup biće New York City Ballet 13. marta u Srpskom narodnom pozorištu. Radi se o jednoj od možda najčuvenijih, najznačajnijih trupa, klasičnih trupe sa scene Metropolitan opere, koja po prvi put dolazi u ovaj region, u ovaj deo sveta. Oni su ovih dana u operi u Tel Avivu i zaista imaju fantastičan uspeh. Srpsko narodno pozorište od početka podržava Beogradski festival igre, kako prostornim, tako i drugim kapacitetima. Ove godine festival ima poseban značaj kada Srpsko narodno pozorište proslavlja 70 godina baleta na sceni. Imamo još veći broj predstava u okviru Beogradskog festivala igre, što mene lično raduje, ali ja verujem da raduje i sve poklonike baleta. Budući da Srpsko narodno pozorište neguje pre svega klasičan balet, ovo je prilika da novosadska publika vidi savremeni balet i da vidi ono što predstavlja moderna igra danas. Za realizaciju programa u Vojvodini značajna je dugogodišnja saradnja sa Pokrajinskim sekretarijatom za kulturu i gradom Novi Sadom. Izuzetan način, tačnije jedini način, da oni mogu da razmene iskustva sa svetskim igračima, sa svetskim koreografima, da unaprede i svoj postojeći program upravo ugledajući se naravno na sve svetske asamble koji dolaze u Srbiju. Novi Sad sa zadovoljstvom kao Evropska predstavnica kulture jeste deo mape dešavanja Beogradskog festivala igre. Hvala i ostalim ljudima koji su uključeni, tu je Pokrajinska vlada, Naftna industrija Srbije, DDOR, svi oni kao bitni sponzori ili prijatelji, partneri cijele ove priče. Ovo je prilika da vidimo nove koreografe i plesače, kao i tradiciju koja je drugačija od evropskih. Festival je dragocen za našu publiku i kulturu i treba ga negovati i u Novom Sadu.